Slaviša Kokeza, ime koje bismo verovatno pamtili po funkciji predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, ali da to ime nisu pratile brojne afere. Slaviša Kokeza je čovjek čija politička karijera počela hapšenjem Radovana Karadžića, a završila se hapšenjem grupe Veljka Belivuka. Između se skupilo jedno 10-15 godina, tokom kojih je on svoje prilika zaradio veliki novac. Uspeo se na poziciju predsednika Fudbalskog saveza Srbije, a onda utisak je isto preko noći nestao. Gde je nestao Slaviša Kokeza? Svi kažu, iako je tajna, ali javna tajna, da je čovek u Dominikanskoj republici. Bio je na Floridi, u Majamiju, kupio je vilu, to se zna, to je objavljeno, od 8 miliona evra. I živeo pa prešao u Dominikansku republiku, jer tamo je bescarinsko područje, takozvane offshore zone. Bilo kako bilo, Kokeze u javnosti već dugo nema, iako mediji pišu o tome da kompanije navodno povezane sa njim i dalje dobijaju više milionske poslove od države. A kako je sve zapravo počelo? Srpska javnost je za Slavišu Kokezu prvi put čula 2008. godine, kada je posle mitinga, protestnog mitinga koji su srpski radikali organizovali na ovom mestu, na Trgu Republike, zbog hapšenja Radovana Karadžića, sutra dan u društvu Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića se pojavio na konferenciji za štampu poznata ona slika sa čalmom na glavi i sa rukom u gipsu, zbog toga što ga je navodno policija, dok je kao telohranitelj štitio Aleksandra Vučića, prebila. Kokeza je postao potpredsednik fudbalskog kluba Crvena zvezda one čuvene noći kada je na Marakanu upao tada vicepremijer Aleksandar Vučić. Nakon toga počinje Kokezin sportski, neki bi rekli i politički uspon, sve do pre dve godine. Mediji su pisali opširno nakon svedočenja Aleksandra Kajmakovića, također pozvan na razgovor u SBPO, Kajmaković je opet navodno rekao da je njemu Kokeza savjetovao da on angažuje ljude Veljka Belivuka da obezbeđuju restoran Kasino u centru Beograda. Kokeza je saslušan i navodno je, i to je zapravo bila ključna optužba na njegov račun, odbio poligrafsko ispitivanje, čak je Vučić rekao da je odbio, a da je samo bilo na stolu jedno pitanje: da li je učestvovao u pripremi likvidacije Aleksandra Vučića. Nakon toga nestao je Kokeza, nestala je priča prorežimskih tabloida o tome da je ukrao 640 miliona evra, a polako nestaju i pitanja o tome gde je i šta radi nekada prvi čovek srpskog fudbala. Marko Novičić, Televizija Nova.